MUP Republike Srpske okružnom tužilaštu u Bijeljini dostavio izvještaj o zločinima Nasera Orića nad Bošnjacima. Na više od 100 strana dokumentovana ubistva, silovanja, pljačke, nedozvoljena trgovina humanitarnom pomoći. Orić je označen kao vođa organizovane grupe od najmanje 20 članova. Ne boj se, naš komandante, da se naš moj. Optuženi ratni zločinac, iz vojske izbačeni vojskovođa, kolekcionar kradenog i otetog zlata, glavni blagajnik tajnih ratnih i posleratnih donacija, mešetar humanitarne pomoći u gladnoj Srebrenici, Naser Orić postao je sarajevski nacionalni brend. Pred pravosudnim kompleksom usred Sarajeva, u kojemu se sudi za ubistvo Srba, dočekuju ga i ispraćaju majke i heroji Srebrenice, a on, Orić, zločin je činio i nad vlastitim narodom, tako je zadokumentovao MUP Srpske. Centar javne bezbjednosti Bijeljine u saradnji sa okružnim tužilaštvom vodio istragu i podnio izvještaj protiv Nasera Orića za ubistva, silovanje, pljačke pripadnika bošnjačkog naroda. Osim Orića na spisku osumnjičenih za ubistva muslimana Srebrenice, još i Suljo Hasanović, Hakija Meholjić, Hamdija Fezić, Ibrahim Smajić i drugi. Po njegovom naređenju izvršeno ubistvo jednog oficira JNA bošnjačke nacionalnosti. On je bio neka konkurencija koju Naser Orić htio da eliminiše. Nezvanično riječ je o Nurifu Rizvanoviću, ratnom komandantu 16. muslimanske brigade. U Kamenici na doma Konjević polja uhapšan je i kamenovan u novembru 1992. godine. Ubistvom Rizvanovića i još nekolicine Srebrenčana prije 2 decenije bavio se i muslimanski AID u tajnoj operaciji Guber. U dosijeu na više od 1500 stranica Naser Orić ili vezir iz Gubera bio je centralna ličnost. Rizvanovića su uhapsili Naser Orić, Hamed Salihović i Nedžad Bektić. Pored Rizvanovića maltretirani i tučeni su Mirsad Kavazbašić, koji je kasnije nestao, njegova supruga Naira, Omerović Azem te Fuada Omerović, koja je također nestala. Mehmedović Kemo, sin Mustafe, izvršio ubistvo 2 lica krajem 1992. godine, poslije čega je helikopterom prebačen u Tuzlu uz posredovanje Nasera Orića, a odatle je otišao u Austriju. Na lokalitetu Kapetanova Ćuprija ubijen je Hamed Salihović, tada načelnik policije Srebrenica. Teže je ranjen Ibran Mustafić. Na njih su pucala 3 pripadnika vojske zbog međusobnog sukoba civilnih i vojnih vlasti u Srebrenici. I nasljednik ubijenog Salihovića, Hakija Meholjić, pred Dajdovcima u Tuzli svjedočio je 1995. o ubistvima, silovanjima, švercu humanitarne pomoći. 2 decenije kasnije škrt na riječima. Ima krivičnih djela, pljački, ubistava, bavljenje prostitucijom, nema šta nije bilo je. Ibran Mustafić, bilježničar srebreničkog planiranog haosa i sam žrtva 2 neuspjela atentata Orća i Orćevaca, ranije je govorio o najmanje 40 likvidacija unutar navodne enklave. Ono što Aidovci ranije ili aktualni istražioci, od kojih neki i ponikli u Aidovom rasadniku, nisu htjeli, učinio je MUP Srpske. Orić je, kažu svjedoci, bio sit komandant gladne vojske, glavni blagajnik nepodijeljenih donacija, gospodar srebreničke pijace na kojoj se prodavala pristigla humanitarna pomoć. Sve dobre stvari i loše stvari u Srebrenici uglavnom vezuju se za Nasera Orića. O mračnjaštvu ratne srebreničke kotline, o veziru Oriću, odnosno podrinskom caci, njegovim saučesnicima u zločinima nad vlastitim narodom i zarobljenim Srbima i u sudnicama i van njih nove stranice se otvaraju, a mnogo ih je, i ne idu u prilog bošnjačkom nacionalnom brendu, niti srebreničkim herojima sa lažnim oreolom.